došli na 7. festival međugeneracijske saradnje OK pod sloganom Beograd sve generacije. Pokretač i organizator festivala su klubovi Gerontološkog centra Beograd uz podršku grada Beograda, Sekretarijata za socijalnu zaštitu i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ovogodišnji festival simbolično održavamo na Evropski dan međugeneracijske solidarnosti koji je ustanovljen 2009. godine, koji se obeležava svakog 29. aprila. Program 7. OK festivala stavlja akcenat na sinergiju mladih i starijih kroz video knjigu pesama, iskaza, fotografija i kratkih umetničkih formi uz osvrt na njihov volonterizam u zajednici. I 7. festival međugeneracijske saradnje OK može da počne. Festival međugeneracijske saradnje i solidarnosti OK zaživeo je 2014. godine. Pokretači jedinstvene manifestacije u regionu su klubovi za starije Gerontološkog centra Beograd uz podršku Skupštine grada Beograda. To je bio još jedan korak ka Beogradu za sve generacije. Festival OK nas približava cilju stvaranja kohezivnog društva koji će uvažavati interese i potencijale svih generacija. Koncept festivala OK bazira se na zajedničkim principima nacionalne strategije o starenju i nacionalne strategije za mlade, promovisanju i razvoju međugeneracijske solidarnosti i podsticanju međugeneracijskog dijaloga i razmene. Cilj festivala je aktualizacija međugeneracijske saradnje i unapređenje međugeneracijske tolerancije u okviru porodice i lokalnoj zajednici kroz kreativne forme. OK festival je otvorio prostor za solidarno delovanje. Kreirana je zona susreta u okviru koje mladi i stariji se okupljaju, zajedno rade, međusobno se slušaju, razgovaraju i dele znanja, iskustva i zaključke. Festival je ustanovio i nekoliko nagrada, tako da su ustanovljene nagrade Zlatno srce, u znak priznanja za humane aktivnosti, akcije i podvige prema starijim licima, kao primere iz života gde čovek postaje veliki shodno stepenu na kojem radi za dobrobit drugih ljudi. Medalja OK u cilju valorizacije i promovisanju primera dobre prakse obrazovnih institucija u podsticanju razvoja dece i omladine u duhu poštovanja ljudskih prava i univerzalnih vrednosti i negovanja međugeneracijske tolerancije, razumevanja i prijateljstva. Akcenat festivala OK je na istraživanju različitih aspekata odnosa mladih i starijih, istovremeno preispitujući vladajuće stereotipe i predrasude. Dosadašnja festivalska izdanja obuhvatala su raznovrsne forme i programske celine, debate, međugeneracijske koncerte, tematske izložbe, predstave, poetske i fotokonkurse, performanse, šahovne susrete, modne revije, likovne kolonije, trampe, radionice i tako dalje. U skladu sa epidemiološkom situacijom, ovogodišnje 7. izdanje OK festivala biće predstavljeno u digitalnoj formi na YouTube kanalu Gerontološkog centra Beograd. Festivalom OK obeležavamo i Evropski dan solidarnosti između generacija koju je Evropska unija pokrenula još 29. aprila 2009. godine, a obeležava se u većini zemalja. Pružimo ruke jedni drugima. Nek mladost bude oslonac starima, a mudrost i iskustvo starijih putokaz mladima.